Upravo sam završio aktivaciju tačke Y u
kroz Zemun, Sava, 0,41, 1390 metara nadmorske visine. Bilo je dobro, lepe propagacije. Napravio sam 10 veza za nekih možda manje od 10 minuta. Lepa tačka. Dosta magle je bilo uz put, s tim što sada ovdje kada sam izašao na brdo, na samu tačku, pregled je lep, s tim što u kotlini je i dalje magla. Vide se samo okolni vrhovi. Pakujem opremu i nastavljam dalje ka sljedećoj tački.